Ruska specijalna vojna operacija u Ukrajini ušla je u 191 dan. Generalni direktor Međunarodne agencije za atomsku energiju, IAEA, Rafael Grossi, koji je posjetio danas nuklearnu elektranu Zaporožje, rekao je da će stručnjaci IAEA ostati u tom postrojenju i da će biti organizovano njihovo stalno prisustvo. Brinuo sam, brinem i nastavit ću da brinem za postrojenje dok ne budemo imali stabilniju i predvidljiviju situaciju, poručio je Grossi, tim IAEA treba da utvrdi i sigurnosno i tehničko stanje elektrane. Rusija upozorava da je za granatiranje centrale odgovorna isključivo ukrajinska strana, jer ruska vojska nema potrebu da napada nešto unutar teritorije koja je pod njihovom kontrolom. Ukrajinska strana se nada da će dolazak međunarodnih inspektora pomoći u oslobađanju nuklearne centrale. Kijev priznao, ukrajinski generalštab priznao je da su ukrajinske trupe izvele udare u oblasti Energodara, gde se nalazi nuklearka Zaporožje. Gazprom je prekinuo isporuku gasa Severnom toku zbog neispravnosti na turbini, kako se navodi. Obustava isporuke gasa će trajati sve dok se kvar na turbini ne otkloni, prenosi Daily Mails. Rusija je drugi najveći svetski izvoznik nafte posle Saudijske Arabije i najveći svetski izvoznik prirodnog gasa. Evropa uvozi oko 40% svog gasa i 30% nafte iz Rusije, a predsjednik Rusije Vladimir Putin je već optužen za energetsku ucjenu gušenjem dotoka prirodnog gasa u Nemačku preko snabdevanja Severnim tokom. EU je saopštila da Rusija pribegava energetskoj ucjeni, dok Kremlj kaže da su poremec. A je izazvali problemi održavanja i efekat zapadnih sankcija. Šojgu o napadima na Zaporošku nuklearnu elektranu. Ukrajinski napadi na Zaporošku nuklearnu elektranu stvaraju realnu opasnost od katastrofe u Evropi, to je u suštini nuklearni terorizam, rekao je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu na savjetovanju održanom u resornom ministarstvu, piše Sputnik. Izvodeći napade na objekte atomske centrale, Kijev stvara realnu opasnost od nuklearne katastrofe u Evropi, prema međunarodnom pravu. To nije ništa drugo nego nuklearni terorizam, rekao je ruski ministar. On je dodao da